Golovi u pravom trenutku i sigurna igra tokom cele utakmice doneli su Donjem Sremu važnu pobedu protiv Radničkog. Štoperi Kragujevčana ostavili su u 10. minutu Damljanovića samog, a on je taj poklon iskoristio i postigao gol za vođstvo. U prvom delu nije bilo mnogo šansi, a u 43. minutu gosti su postigli gol, ali ga je sudija poništio zbog ofsajda. I drugo poluvreme domaći su počeli odlično i već u 52. minutu bilo je 2-0 posle sjajnog šuta Mijića. Kada je u 62. minutu Sinđić na sličan način postigao i treći gol za Donji Srem, bilo je jasno ko će pobediti. Tračak nade gostima ukazao se 6 minuta kasnije. Prvo je Čadikovski pogodio prečku, a u nastavku akcije oboren je Beljić. Sa penala siguran je bio Spalević. Ipak u 85. minutu penal i za domaće nakon faula nad Krunićem. Šut Damljanovića Čončarević je odbranio, ali je Zec ipak uspio da savlada golmana gostiju za konačnih Donji Srem Radnički 4-1.